Kompromis o referendumu je moguć samo ako budu uvažene zamjerke Republike Srpske. Ovo je nakon sastanka sa ruskim ambasadorom u BiH Petrom Ivancovim, saopšteno iz kabineta predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Referendum u Srpskoj bila je tema razgovora ruskog ambasadora i sa predsjednikom Narodne skupštine Nedeljkom Čubrilovićem. Ispred Palate Republike je Tanja Blagojević. Tanja, kakav je stav Rusije prema trenutno najaktuelnijem pitanju u Bosni i Hercegovini? Sprovođenje referenduma o radu suda i tužilaštva BiH isključivo je unutrašnje pitanje Bosne i Hercegovine. Zbog takvog principijelnog stava Moskve, Republika Srpska je zahvalna moćnoj Rusiji. O tome zbog čega je Republika Srpska posegla za ovakvom odlukom, ruski ambasador je dobio detaljne objašnjenja u kabinetu predsjednika Republike Srpske i Narodne skupštine. Hoće li referendum zamijeniti dijalog? Pogledajmo u priči Nade Veletić. Republika Srpska je povukla crvenu liniju, ne odustaje od zahtjeva koji su okosnica dogovora Ešton-Dodiki iz 2011. godine. Nezavisni sud, procesuiranje svih koji su učinili ratne zločine, promjena krivičnog zakona u kome se proširuje nadležnost na suđenje po zakonima entiteta bez retroaktivne primjene. Ako se ova četiri zahtjeva ispune, Srpska je postigla cilj. Referendum neće biti potreban. Predsjednik Republike je ruskom diplomati ponovio da odluka Narodne skupštine o raspisivanju referenduma nije antidejtonska, kako je pokušava predstaviti centrala u Sarajevu, potpomognuta dijelom međunarodne zajednice. Odluka ne ruši Dejton, ona je legalna i legitimna, te iznuđena s obzirom da je Republika Srpska još prije 4 godine iznijela ozbiljne zamjerke i izrazila nezadovoljstvo radom suda i tužilaštva BiH, koje je do sada uglavnom radilo na štetu Republike Srpske. Rusija razumije razloge zbog koji se Republika Srpska odlučila na referendum. Razumiju to i pojedinci međunarodne zajednice, ali nemaju dozvolu Brisela i Vašingtona da to i saopšte. Međunarodna zajednica priznaje neefikasnost pravosudnog sistema Bosne i Hercegovine. Očigledno da postavljeni zahtjevi predsjednika Dodika moraju biti riješeni. Kako to rješavati? Uz dijalog ili referendum? To je unutrašnji posao Republike Srpske. O tome šta misli o ovakvom BiH pravosuđu, Narodna skupština izjasnila se prošle sedmice. Sa tim da nijedan poslanik nije bio protiv odluke o raspisivanju referenduma, Ivancova je upoznao predsjednik Republičkog parlamenta Nedeljko Čubrilović. Sud i tužilaštvo BiH ne rade u interesu svih konstitutivnih naroda u BiH i to je jedan od osnovnih razloga za donošenje odluke o raspisivanju referenduma. Tokom dvočasovnog sastanka, otkrio je za našu televiziju ruski ambasador, dotakli su se i sve češće pominjanih prijetnji međunarodne zajednice i eventualnih sankcija za inicijatore referenduma. Što se tiče prijetnji sankcijama, to nije put naprijed. Ubijeđen sam da neće doći do toga. Odluka mora biti konstruktivna i mora da se bazira na dijalogu strana. Srbija je jedna od strana koja zagovara dijalog. Predsjednik Republičkog parlamenta je rekao da je Narodna skupština spremna da ugosti srpskog premijera Aleksandra Vučića. Poziv Beogradu mogao bi biti proslijeđen iz Banja Luke u narednim danima, ali će se na obraćanje Aleksandra Vučića narodnim poslanicima Republike Srpske čekati do jeseni nakon ljetne pauze.